Sumnji da su štampali i prodavali karte za parkiranje. U Tesliću je uhapšen opštinski službenik, dok je, kako saznajemo, nekoliko lica pod istragom. Opštinski budžet oštećen je za 100.000 maraka. Zbog sumnje u vezi sa zloupotrebom službenog položaja i pronevjere, uhapšen je, nezvanično saznajemo, Siniša Gavrić, šef parking službe u Tesliću. Potvrda o njegovom hapšenju stigla je i iz MUP-a. Tako je afera u kojoj danima bruji Teslić dobila epilog. Građani ogorčeni. Pa iznenađen sam sa tim postupcima. Možda opet koji radi oko toga znaju sve koga su tu stavili na tu službu i sve. To treba, da li je to istina, ja ne znam ništa. Kome ćemo reći? Kome imamo reći, nema nikome ništa reći. To je 100% tako, narod se pustio da rade šta hoće. Parking u Tesliću plaća se karticama koje se štampaju u lokalnoj štampariji i prodaju na kioscima i drugim objektima. Ništa ne bi bilo sporno da na isti način u pojedine objekte u prodaju nisu puštane i falsifikovane karte. Pojedini trgovci u čudu. Ko posumnju? Znači regularno ide, dobijaš regularno razdužuješ i to je to. Novac od prodaje falsifikovanih karata nije se slijevao u opštinsku kasu. Time je nanesena šteta od oko 100.000 maraka. Nezvanično, pod lupom istražilaca, navodno je i sam načelnik Teslića Milan Miličević, zbog sumnje da je znao za te nezakonitosti, ali da ništa nije preduzeo da ih spriječi. Upućeni tvrde da je prije 2 godine načelnik financija ukazao načelniku na neregularnosti, ali na tome se sve i završilo. Iz opštine se za sada niko ne oglašava. Načelnik Miličević i ranije je na svom Facebook profilu sve negirao i isticao rast prihoda od parkinga. Ova anonimna prijava koja se odnosi na zloupotrebe u prodaji parking karata je klasičan primjer politički motivisane prijave iza koje ne stoji ni jedan ozbiljan argument, već politička hajka i namještaljka onih koji se samo na ovakav način znaju obračunavati sa svojim političkim protivnicima. Opozicija odbacuje bilo kakvu umješanost, kažu, vjeruju istražnim organima. Istina je da prihodi od parkinga rastu, ali je to, tvrde, rezultat povećanja cijene koja je uduplana. Produženo je vrijeme naplate i uvedene su nove parking zone. Izvještaj o radu parking službe je bio na sjednici skupštine, mi smo bili protiv njega, međutim, tada i nisu postojala ta saznanja, tako da se nije nekakva pretjerana bura ni dizala. Osim što su pretrezli kancelariju u kojoj je smještena parking služba i štampariju u kojoj su se štampale parking karte, istražioci su iz opštine uzeli i određenu dokumentaciju. Upućeni u teslička dešavanja tvrde da su neregularnosti u radu parking službe samo vrh ledenog brijega. Očekuju ozbiljne istrage oko tendera za asfaltiranje lokalnih puteva, za koje kažu da su dodjeljivani ljudima bliskim opštinskoj administraciji, a da debljina asfalta i kvalitet radova nisu ni blizu novca izdvojenog iz opštinske kase.